Na dvije lokacije u Hercegovini otkriveni su nelegalno oružje i municija. Pripadnici policijske uprave Trebinje i uprave za borbu protiv terorizma i ekstremizma Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u jednoj kući u mjestu Borač u opštini Gacko pronašli su 45 metaka različitog kalibra, dok je u okolini Bileće pronađeno više komada minsko-eksplozivnih sredstava. Riječ je o područjima nastanjenim većinski bošnjačkim stanovništvom. U selu Orahovica, opština Bileća, nakon anonimne prijave izvršen je pretres napuštene i devastirane kuće u kojoj je pronađena jedna trombonska kumulativna mina, dvije trombonske trenutne mine, pet ručnih defanzivnih bombi i jedno improvizovano eksplozivno sredstvo. Sva ova sredstva nakon konsultacija sa okružnim javnim tužilaštvom u Trebinju su predata u nadležnost Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske.